Ovogodišnju 11. manifestaciju po redu u našem gradu obeležit će predavanja, izložbe, promocija knjige i šetnja gradom. Program će početi u četvrtak 8. juna programima u Gradskom muzeju i Savremenoj galeriji. Za petak je planirano predavanje istoričara umetnosti iz Budimpešte Đerđa Merenija na temu arhitektonska žolna i keramika od 17 časova u Velikoj većnici gradske kuće, a od 19 časova će u prostorijama muzičke škole đaci ove obrazovne ustanove održati jazz koncert. U subotu će od 10 časova biti organizovana šetnja gradom sa fokusom na upotrebu materijala u secesijskoj arhitekturi Subotice. Od 17.30 časova predavanje će održati istoričarka umetnosti iz Beograda Tamara Ognjenović, René Laliki, Himere s dijamantskim krilima u Savremenoj galeriji, dok će u 19 časova biti otvorena izložba Neobično lice secesije u foajeu gradske kuće. Zainteresovani se sa detaljnim programom mogu upoznati na društvenim mrežama Ustanova kulture koje učestvuju u ovogodišnjem programu. Tako smo 8. juna u četvrtak organizovali niz događaja. Od 10 časova će ovdje u Gradskom muzeju u saradnji sa predškolskom ustanovom Naša radost biti održana radionica koju će voditi Ljubica Vuković-Dulić. Zatim od 14 časova bit će otvorena vrata u radionici vitraža MK Tiffany, dakle svi će slobodno moći ući i pogledati kako nastaje jedan vitraž, a sama radionica se nalazi na uglu Celovečke i ulice Antonija Hadžića. A nakon toga od 16 časova će u Savremenoj galeriji Subotica biti održana radionica za decu i odrasle, gde će učesnici radionice biti u prilici da se upoznaju sa dekorativnim elementima Palate Rajhl, a tu radionicu će voditi Jasmina Vidaković, viša kustoskinja i muzejska edukatorka Savremene galerije Subotica.